Both leaders had a very open and frank exchange. Oba lidera su imala vrlo otvorenu i direktnu razmenu stavova u vezi sa onim što svaki od njih očekuje od dijaloga. Ono što je važno za Evropsku uniju je da su oba lidera potvrdila da nema drugog puta za normalizaciju odnosa osim normalizacije odnosa između Kosova i Srbije. Obe strane su se obavezale da će raditi na sveobuhvatnoj normalizaciji odnosa kroz dijalog. The dialogue process will continue before the end of July. Dijalog će se nastaviti do kraja jula. Evropska unija kao i građani Srbije i Kosova imaju veliko očekivanje od dvojice zvaničnika da će prevazići nasljeđe prošlosti i usmeriti Kosovo i Srbiju ka zajedničkoj evropskoj budućnosti. By being able to normalize relations between them in a comprehensive way.